uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže Allazi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uzvišeni Allah je taj koji je stvorio i smrt i život da bi vas iskušao. Ko će bolje se ponašati? E hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Misle li ljudi da je dovoljno da kažu mi vjerujemo, a da neće biti pitani i da neće biti stavljani na kušnju, na ispit, na iskušenje, da se potvrdi tačnost te njihove tvrdnje, to što kažu da vjeruju u Allaha, vjeruju u sudnji dan, vjeruju u polaganje računa. Braćo moja draga i cijenjene sestre, istinska sreća je spoznaja ove činjenice. Nažalost, danas imamo ljude koji imaju milione, trilione, milijarde. Ljudi ne znaju koliko imaju, ali ih vidite nesretne, nezadovoljne. S druge strane, imamo ljude koji žive nekim prosječnim životom, ali sretni i zadovoljni, jer su spoznali činjenicu, bez obzira koliko bio bogat, koliko bio ugledan, koliko bio inteligentan, koliko bio pametan, koliko bio lijep, ja ću otići sa ovog dunjaluka. Poješće me crvi u kaburu kao što će pojesti onoga najbogatijeg i najljepšeg. Pa je spoznaja ove činjenice razlog da čovjek bude sretan na dunjaluku, da razumije zašto je tu. Pa braćo moja draga i cijene sestre, prvi savjet jeste moramo znati, moramo se napominjati, moramo neprestano obnavljati ovu informaciju zašto smo stvoreni. Allah poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, čovjek se neće pomjeriti na sudnjem danu svojim stopalima ispred uzvišenog Allaha dok ne odgovori na četiri pitanja. Dok ne odgovori za svoj život, za svoju mladost, za svoj imetak i za svoje znanje. Sve će to čovjek odgovarati i za sve će to biti pitan na sudnjem danu.